Italijanski Lames plaća odštetu Sremskoj Mitrovici. Reprogram računa za gas u Rumi. Besplatan gradski prevoz za penzionere opštine Inđija. Na današnjoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi u Inđiji ovu dragocenu tečnost dalo je 123. U petak, 16. januara, počinje ovogodišnja sezona izložbi slika u Inđijskom muzeju. Zvezda bolja od Mege. U utorak vedro i toplo, maksimalna do 13 stepeni. Nemoj se terati! Nema! Nisi ni za što. Nema! Tiže! Stigla struja! Ajde, silazi, sad će ručak! Krađa električne energije je opasna po život i može dovesti do ozbiljnih povreda. I bolova svaki put. Krađa struje je krivično delo. Elektrovojvodina. Odbor poverilaca u Sremskoj Mitrovici nije doneo odluku o prodaji Mitrosa. O sudbini ove fabrike oznaće se tek krajem ove radne nedelje. U odbor poverilaca kooptiran je gradski pravobranilac zato što je član odbora poverilaca ispred DDOR-a pre 6 meseci podneo ostavku. Produženje je potrebno da bi se upotpunio sastav i da se poziv uredno uruči, tako da će konačna odluka biti donešena u petak 16. januara, rekao je gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović. A italijanska kompanija Lames uplatit će u budžet grada Sremska Mitrovica oko 22.000 evra na ime odštete, a rok je kraj marta. Lames nije ispoštovao dogovoreno i zato mora da snosi odgovornost. Podsećamo, još pre 3 godine Italijani su obećali da će uposliti 225 radnika, a primili su samo 116. Na ime obećanog od grada su dobili 5,2 hektara besplatnog zemljišta u radnoj zoni Sever, a od države subvencije po zaposlenom. Zbog krize nisu u stanju da ispoštuju ugovor, a u datom roku platit će penale. Međutim, od proizvodnje električnih podizača za automobilsku industriju u Sremskoj Mitrovici ova kompanija ne odustaje. A javno preduzeće Gas Ruma odobrilo je reprogram duga potrošačima koji se greju ovim energentom. To je bio razlog da pozovemo direktora ovog preduzeća, Radu Maravića. Javno preduzeće Gas Ruma je za mesec januar, februar i mart, znači, odobrilo reprogram duga za potrošače gasa i korisnike gasa i sektora, znači, male potrošnje domaćinstva, tako što će 70% računa za januar platiti normalno u februaru, a 30% računa 120 dana kasnije, znači u junu, tako da će računi za januar, februar, mart biti plaćeni ono februar, mart, april, a drugi deo jun, jul, august. Kako ste došli na ideju o ovome, da li je to neka informacija od potrošača? Mi smo i prošle godine također dali reprogram građanima, to je sopstveni sestava preduzeća. Preduzeće je toliko prošle godine čuo napora da izađe susret građanima, da i sopstveni sestava isfinansira taj reprogram, tako da ove godine po nekom sistemu kako je moglo prošle godine, tako ćemo uspeti nekako i ove godine, znači da ćemo izgurati s jedne strane, malo relaksiramo plaćanje građanima i s druge strane, to je ono u principu neka i realna naplata koja se vrši u tom periodu. Do kraja ove grejne sezone neće biti poskupljenja električne energije. Elektroenergetski sistem je stabilan, a Elektroprivreda Srbije donela je niz dobrih poslovnih odluka koje su omogućile da do poskupljenja ne dođe. EPS je kupovao struju u trenutku kada je ona bila jeftina, a prodavao kada je bila skupa. Deponije su na dobrem nivou, a za svaki slučaj EPS je obezbedio i dodatne količine uglja iz uvoza.
a zbog najavljenog toplijeg vremena očekuje se da će se narednih dana isporuka toplotne energije u Sremskoj Mitrovici vratiti u ritam u kojem je bila pre nove godine. Prema odluci gradonačelnika Branislava Nedimovića, prethodnih dana je toplotna energija isporučivana 24 časa dnevno. Uskoro se očekuje da se isporuka vrati na stari način, to jest grejanje do 23 časa. A za 25. januar raspisani su izbori za članove saveta mesne zajednice Jamena. U toku je podnošenje predloga kandidata i trajeće do 15. januara. Obrazovana je i komisija koja sadrži 5 članova. Ostavka koju su nedavno podneli članovi Saveta mesne zajednice Jamena iznenadila je mnoge meštane. Kao glavni razlog navedena je nemogućnost bržeg rešavanja problema uzrokovanih majskim poplavama. Oko 15 domaćinstava je potpuno oštećeno. Novi domovi, sanacija, nabavka nameštaja, ostalog pokućstva kao i rekonstrukcija ekonomije, zemljište zahtevale su bržu reakciju ne samo države ili opštine Šid, već i mesne zajednice. Za savet mesne zajednice prema statutu bira se 7 članova. Pravo na predlaganje kandidata imaju građani sa područja mesne zajednice sa biračkim pravom. Za 25. januar raspisani su izbori, a svakog kandidata je potrebno da podrži najmanje 20 građana. Rok za podnošenje predloga kandidata traje do 15. januara. Završen je prvi dan javnog nadmetanja za zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini u opštini Ruma. Poljoprivrednici su se nadmetali za zemljišta u katastarskim opštinama Menđelos, Voganj i Pavlovci. Poljoprivredne parcele u Vognju, Manđelosu i Pavlovcima smatraju se jednim od najatraktivnijih u opštini Ruma. Za njih su licitirali pretežno poljoprivrednici koji ih već godinama obrađuju, a smatraju da su početne cene i više od očekivanih. Ukupna površina koja se izdaje u zakup u rumskoj opštini iznosi 2417 hektara, koja je raspoređena na 17 katastarskih opština. Zemlja se izdaje na period od godinu dana. Jedino nadmetanje u toku prvog dana rezultiralo je najvišom izlicitiranom cenom koja iznosi 59.100 dinara za parcelu od oko 19 hektara u katastarskoj opštini Manđelos. Cena za ovu parcelu je dostigla skoro dupli iznos jer je početna bila oko 30.000 dinara. Javna nadmetanja za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini u opštini Ruma trajeće do 19. januara, a sutra će se na dnevnom redu naći parcele koje se nalaze u Stejanovcima, Klenku i Vitojevcima. U 2015. godini opština Šid usmerit će se na poboljšanje ekologije, zaštite životne sredine i životnih uslova stanovanja građana. Jedan od projekata biće realizovan sa predstavnicima Saveta mesne zajednice Šid, u okviru čije teritorije se već 10 godina u fazama sprovodi projekat izgradnje fekalnog kolektora. Predviđeno je da se ove godine iz budžeta opštine izdvoje sredstva u iznosu od 14 miliona dinara za nastavak radova koji u prošloj godini po prvi put od kako se počelo sa tim projektom nisu izvođeni. A svi penzioneri sa teritorije Inđijske opštine moći će da ostvare pravo na besplatan javni prevoz u 2015. godini. Takvu odluku donela je lokalna samouprava četvrtu godinu za redom. Za razliku od prethodnih, ove godine penzioneri koji već poseduju legitimacije nove će dobiti na kućnu adresu i do tada da mogu da koriste prošlogodišnju. Ovaj vid socijalne pomoći je apsolutno opravdan jer su upravo penzioneri najbrojniji korisnici gradskog prevoza. Podsećamo, opština Inđija, pored penzionera, subvencioniše i besplatan prevoz za đake, osnovce i srednjoškolce i trudnice. A posle uplate penzije na tekuće račune, korisnicima koji prinadležnosti na taj način primaju, od danas počinje dostava na kućnu adresu. Poštari će penzije dostavljati do četvrtka, najstariji dobijaju prvi deo januarskog čeka. Danas je u Inđijskom domu zdravlja sprovedena prva ovogodišnja akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. Na njoj je bila i naša televizija. Davanje krvi je lep i human gest. U opštoj populaciji o akcijama se uredno govori i zna, ali potrebno je svakodnevno podsjećati na ovaj visoki čin humanosti. Donacija krvi je odavno poznata, može se spasiti život pacijenta.
Iako je zdravstvena korist kod osoba koje primaju transfuzije krvi jasna, doniranje krvi sa sobom također donosi zdravstvene benefite. Smanjenje rizika od dobijanja raka, čuva kardiovaskularno zdravlje, sagoreva kalorije. Dobijete besplatnu analizu krvi, jer nakon donacije davaoci se testiraju na sifilis, HIV, hepatitis i druge bolesti. Testiranjem se utvrđuje da li je krv osobe zdrava i dobra za pacijente. Akcija je odlično prošla, imali smo ukupno 123 davaoca, od toga 6 prvi put. Zahvaljujem se ovom prilikom pre svega dobrovoljnim davaocima koji su i ovog puta se u velikom broju odazvali našoj akciji, a odmah iza davaoca dolazi organizacija Crvenog krsta koja zaista uspješno već dugi niz godina organizuje akcije kako u Inđiji, tako i u drugim naseljenim mjestima u vašoj opštini. Želeo bih samo da se ove aktivnosti nastave u ovom intenzitetu i sa ovim brojem davanja i tokom godine i da kao i ranijih godina ne bude većih problema u obezbeđenju potrebnih i dovoljnih količina krvi. Crveni krst Inđija i Vojvođanski zavod za transfuziju krvi sledeću akciju dobrovoljnog davalaštva realizovaće u petak 16. januara u Novim Karlovcima. Akcija je planirana u mesnoj osnovnoj školi u vremenu od 8 do 10 časova. U opštini Ruma aktuelno je nekoliko konkursa, verovatno najznačajniji su oni iz oblasti kulture, za aktivnosti udruženja i sporta. Komisija za dodelu sredstava za programe i projekte iz oblasti kulture Ruma raspisala je konkurs za prijavu projekata u oblasti kulture koji se finansiraju i sufinansiraju iz budžeta opštine Ruma za 2015. godinu. Konkurs je raspisan za sledeće oblasti: bibliotečko-informacione delatnosti, kulturno-obrazovne delatnosti, zaštite kulturnih dobara i muzičkog stvaralaštva, amaterskog stvaralaštva, scenskog stvaralaštva, vizuelne umetnosti i iz oblasti kinematografije i audio-vizuelnog stvaralaštva. Također, u Rumi je raspisan i konkurs za dodelu sredstava iz budžeta namenjenih za redovne aktivnosti i programe udruženja sa teritorije opštine Ruma. Konkurs obuhvata između ostalog oblasti ljudskih prava i razvoj civilnog društva, socijalno-humanitarne aktivnosti, ekologiju i zaštitu životne sredine, kao i omladinski aktivizam i amaterizam i aktivnosti penzionerskih organizacija. Konkursi traju do 28. januara 2015. godine, a dokumentaciju je potrebno dostaviti u zatvorenoj koverti do 15 časova. Gradsko veće Sremska Mitrovica donelo je program za dodelu sredstava uspešnim pojedincima iz oblasti obrazovanja, za koji će konkurs biti raspisan u drugoj polovini januara. Za ove namene u budžetu grada Sremske Mitrovice planirano je 400.000 dinara. A u četvrtak 15. januara u Sremskoj Mitrovici bit će predstavljena izložba ogledala pod nazivom Tajna srećnih ogledala. Otkriva se u Carskoj palati Sirmiju, Sanje Ribić-Milivojević. Ovo je prva samostalna izložba autorke Ribić-Milivojević. Svako ogledalo je rađeno ručno, ukrašeno kamenčićima i motivima antičkog grada i jedne od rimskih prestonica prvog veka Sirmijuma. Postavka čarobnih ogledala je u Carskoj palati. U petak 16. januara počinje ovogodišnja sezona izložbi slika u Inđijskom muzeju. Prva izlaže beogradska umetnica Mina Glogovac. Svi radovi na izložbi Sedmo nebo izvedeni su u tehnici akrilik na platnu. Izložba će biti otvorena do 29. januara. A Inđijska biblioteka zbog raspusta, istovremeno i uštede grejanja, do 15. januara, odnosno početka drugog polugodišta, radit će od 7 do 17 časova. Prostorije biblioteke koriste isti izvor grejanja kao i škole koje su na zimskom raspustu do četvrtka. A u rasprodatoj hali Pinki u Sremskoj Mitrovici sinoć je gostovala Crvena zvezda, lider ABA lige koji još uvijek ne zna za poraz u ovom takmičenju u tekućoj sezoni. Košarkaši Crvene zvezde pobedili su u Sremskoj Mitrovici domaću Mega Lex 77-75 u utakmici 17. kola Jadranske lige i tako ostvarili 17. pobedu. Po četvrtinama je bilo 14-19, 27-14, 19-19 i 17-23. Zvezda je prva na tabeli sa maksimalnim učinkom u 17 kola, a Mega zauzima 9. mesto na tabeli sa skorom od 7 pobjeda i 10 poraza.
Komisija za dodelu sredstava za programe i projekte iz oblasti sporta u Rumi raspisala je konkurs za prijavu projekata u oblasti sporta koji se sufinansiraju iz budžeta opštine Ruma za 2015. godinu. Prijavu na konkurs sa svom potrebnom dokumentacijom treba dostaviti u zatvorenoj koverti do 15. januara 2015. godine do 15 časova. Ekipa Ballon d'Or iz Beograda ubedljivo je osvojila futsal turnir u Rumi u konkurenciji 2004. godišta. U toku celog turnira nisu primili niti jedan gol, a u finalu su savladali Jedinstvo i Stare Pazove 2-0. U utakmici za treće mesto Donjošorac je bio bolji od ekipe Alijansa 1-0. Posle oblačnog i nestabilnog ponedeljka, od utorka bi trebalo vreme da bude vedro i toplije. U utorak ujutru očekuje se slab, a ponegde i umeren mraz i kratkotrajna magla, dok će tokom dana biti sunčano vreme sa temperaturom u većini mesta iznad prosečnih vrednosti, minimalna 2, maksimalna dnevna 13 stepeni. U sredu toplo, samo u toku noći sa srede na četvrtak i u četvrtak ujutru doći će do prolaznog naoblačenja sa severozapada, ali uglavnom bez padavina. Za dane vikenda očekuje se na oblačenje sa kišom, prvo u zapadnim krajevima, temperatura iznad proseka za januar, jutarnja od 2 do 4, najviše dnevne 11 u sredu i četvrtak, 12 u petak. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje emisije Srem danas. Reprizu od današnje emisije možete pogledati večeras od 21:30, odnosno sutra ujutro od 7:30. Također emisiju možete pratiti i na našem radio kanalu od 16 časova. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatno veče. Nemoj se terati! Nema! Nisi ni za što. Nema! Tiže! Stigla struja! Ajde, silazi, sad će ručak! Krađa električne energije je opasna po život i može dovesti do ozbiljnih povreda. I bolova svaki put. Krađa struje je krivično delo. Elektrovojvodina.